أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Peti da Allah bude njegov pomagač je rekao u vezi bitke na Bedru i detalja u vezi poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem života u toku Bedra sam govorio u prošloj hudbi. Znači kad se bitka završila, Allah dželešanhu je znači tu dokrećio nevjernike. Kao što sam već spomenuo, 70 nevjernika je bilo ubijeno i mnogi od njih su bili njihovi istaknuti ljudi i poglavice njihovih plemena. U Buhariju Hazreti Abdullah bin Masud prenosi u vezi kako su sahranili ove nevjernike. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao blizu Kabe i onda je ovo je govorio u vezi znači prošlosti. On kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao blizu Kabe i neki su znači nevjernici i znači jedan od najzlijih ljudi tu u Meki je stavio kao utrobu životinja na poslanikova ramena dok je on klanjao, dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači bio na seđdi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostao na seđdi, a oni su se znači rugali. Neko je rekao ovo Hazreti Fatimi radijallahu anha i ona je tad bila mlada i ona je dotrčala, skidala je to sa poslanikovih ramena, a poslanik je ostao na seždi sve dok to nije znači bilo skinuto s njega. Hazreti Fatima radijallahu anha je počela da govori im ili da im ružno i naziva ti koji su to uradili. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je završio svoj znači namaz i onda je molio se: Allahu moj zaustavi Kurejšije, Allahu moj zaustavi Kurejšije. I onda ih je znači spomenuo po imenu. O Allahu, i ne samo zaustavi kao zgrabi ih, i onda je znači ponovio njihova imena. Prvog je naveo Amar bin Hisham, Utba bin Rabija, Šejba bin Rabija, Velid bin Utba, Umeja bin Halaf, Uqba bin Abi Muayt i Umara bin Walid. Hazreti Abdullah dalje prenosi: tako mi Allaha, na Bedru sam vidio njihova mrtva tijela, ove koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tad znači spomenuo. Onda su ih znači ukopali u neku jamu na Bedru. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ti koji su u toj jami, oni su prokleti. U historijskim knjigama se zapisalo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da se njihova tijela trebaju znači da sklone, to jeste on je već poslanik sallallahu alejhi ve sellem je već pokazao gdje će oni svi da budu ubijeni. Hazreti Omer radijallahu anhu kaže: poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pokazao mjesta gdje će ti nevjernici biti ubijeni. Pokazivao bi na ta mjesta i rekao je: ako Bog da sutra ovdje će Utba bin Rabija biti ubijen.
onda Šejba bin Rabija gdje će biti ubijen i tako je naveo sve njih, Ebu Džehala i ostale. Sljedeći dan to je zaista gdje god poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazao, njihova su mrtva tijela ležala tu. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi da poslije bitke sva tijela nevjernika trebaju da budu u nekoj stavljena u neku jamu, svi osim Umeja bin Halef. Njegovo tijelo je nateklo u njegovom oklopu i kada su počeli da ga dižu, njegovo tijelo se počelo znači da raspada i onda su ga ostavili znači na tom istom mjestu i pokrili su ga znači sa pijeskom i kamenjem i ukopali ga tu. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem to naredio da svi budu ubačeni u jednu tu jamu, Utba bin Rabija je ubacili su njega. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je vidio nezadovoljstvo na Ebu Huzeifa licu. On je bio sin od Utbe, ali on je postao musliman prije. Njegov otac znači nije prihvatio islam. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem: o Ebu Huzeifa, možda kao ovo ti smeta u vezi tvog oca. On je odgovorio: ne, Allahov poslaniče, ja nemam nikakvo nezadovoljstvo u vezi njega i znači njegove smrti, ali sjećam se da je moj otac bio razuman čovjek i istrajan i imao je čast i ja sam se nadao da ti njegovi kvaliteti, dobri njegovi kvaliteti, da će ga dovesti u islam. I kada sam vidio šta mu se desilo, sjetio sam se kako je odbio islam. Iako, znači, ja sam se nadao da će on prihvatiti islam. I zbog toga sam tužen. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad se molio za njegovog oca. Znači, pomolio se za Ebu Huzeifu i također je uputio neke riječi, znači, njegovom sinu da jednostavno ublaži njegovu znači tugu. Abu Talha Ensari prenosi: na dan Bedra poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao upute u vezi 14 kao mrtvih poglavica Kurejšija i oni su kao svi stavljeni u jednu jamu da se ukopaju. Poslije svake pobjede nad opozicijom poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi ostao 3 noći u tom mjestu. Treći dan, znači poslije Bedra, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da se na njegovu kamelu znači stavi sedlo i poslije toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo sa svojim ashabima nazad. Mi smo shvatili da znači ima neku svrhu taj polazak i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao znači na rub tih mjesta gdje su ti nevjernici bili ukopani i onda se obratio svim tim umrlim govoreći na primjer: o sine tog i tog, zar ne bi bilo bolje da ste bili poslušni Allahu, njegovom poslaniku, jer obećanje koje je Allah obećao je istina. Da li je istina ono što je vaš gospodar vama obećao? Ebu Talha tada kaže da je Omer radijallahu anhu pitao: o Allahu poslaniče, zašto se ti obraćaš ovim mrtvim tijelima? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio: tako mi onoga u čijoj ruci je život Muhammedov sallallahu alejhi ve sellem, ti ne čuješ dobro šta ja govorim kao što oni to čuju. U Sirat ibn Hišamovo je zapisano na sljedeći način, da se poslanik obratio i rekao: o ljudi u toj jami, vi ste dokazali da ste najgori, kao najgora rodbina vašem poslaniku. Vi ste me odbacili dok su drugi prihvatili moju istinitost. Vi ste me izbacili iz mog
znači rodnog kraja, dok su mi drugi dali zaštitu. Vi ste se borili protiv mene dok su drugi bili uz mene. Onda je rekao, da li je obećanje koje vam je vaš Bog dao bilo istinito? Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib je napisao u vezi ovoga da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvo izvao njihovim imenom i onda rekao, da li ste vi kao našli istinu u obećanju, kao što zaista ja sam našao istinu u obećanju koje je meni Allah dao. I onda također i on navodi ovo da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem obratio govoreći im da su oni njegovi rodbina koja je znači najlošija bila prema njemu, da su ga odbili, da su se borili protiv njega. I također navodi da je Omer radijallahu anhu rekao, Allahov poslaniče, oni su mrtvi, kako da te oni čuju? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, oni mene bolje čuju nego što me ti čuješ. Drugim riječima, oni su znači došli na istinu i sve istina je pred njima. Kroz ovo navedeno znači možemo vidjeti te jake emocije poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kako se on prisjećao jednostavno kroz šta je prošao u ranijem periodu i također da možemo da shvatimo da ovi ratovi nisu bili započeti sa strane poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je bilo znači rad nevjernika. I kada je rekao, o moj narode, vi ste znači započeli rat protiv mene, a drugi su bili moja znači pomoć. I ovdje možemo da vidimo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je vjerovao da su ove ratove znači nevjernici započeli protiv njega i da se on morao da odbrani od njih. Ibn Isak u svojoj knjizi govori, Ukaša bin Mihsen se borio znači s mačom u ruci na Bedru dok se nije slomio znači u njegovoj ruci. I otišao je kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao jedan štap drveni i rekao, o Ukaša, bori se protiv nevjernika sa ovim. Kad je Ukaša uzeo taj štap, on se kao pretvorio u mač i borio se znači s tim sve dok nevjernici nisu bili poraženi. Prenosioc kaže, taj se mač zvao Aun. I koristio je taj mač u mnogim ratovima dok nije postao šehid u borbi protiv Muselma Kazab. Ovdje znači se spominju ta kao čuda vezana u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Katada prenosi, u toku bitke na Bedru udaren je kaže, njegovo oko i oko mu je ispalo i visilo je na njegovom obrazu. On je htio da mu ga odsjeku jer je visilo, znači ispalo mu je iz glave. Neko je rekao poslaniku vez toga i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ne, da to ne radi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pozvao Hazreti Katadu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sa svojim dlanom vratio njegovo oko znači unutar glave. Hazreti Katada kaže, ja sam zaboravio da mi je oko bilo povrijeđeno. To jeste znači da njegovo oko se toliko oporavilo i nije znači osjetio da je kada bilo znači povrijeđeno. I ovo njegovo povrijeđeno oko je izgledalo ljepše nego njegovo drugo. U nekim knjigama se spominje da se ovo njemu desilo u bitki na Uhudu, dok drugi govore u toku bitke kod Rova. Kako god, ovo je također spomenuto da se desilo u bitci na Bedru. Kako su vijesti stigle od poraza u Meku, da su nevjernici znači bili poraženi, zabilježeno je da su znači nevjernici pobjegli sa Bedra u velikoj panici prema Meki i zbog velikog srama nisu znali kako da uđu u Meku
Hisman bin Ayas bin Abdullah je bio prva osoba koja je znači donijela vijesti u vezi ovoga u Meku. On je poslije prihvatio islam. Ljudi su ga pitali šta se je desilo. On je odgovorio Utba bin Rabija, Šejba bin Rabija, Abul Hakam bin Hišam, to jest Ebu Džehel, Umeja bin Halef i još nekoliko poglavica su ubijeni. Kada je to govorio, ljudi nisu mogli da vjeruju šta on govori. Safvan bin Ubeja koji je sjedio, kaže nisam razumio šta on govori, isto kao da je luda osoba to govorila. On je rekao, pitajte ga gdje je Safvan bin Umeja, to jeste gdje je on, da se uvjere da li je on normalan. Ljudi su ga pitali gdje je on je rekao, pa eto tu sjedi. I rekao je, ja nisam izgubio razum, ja sve znam, ja sam znači bio svjedok da njegov otac i brat su ubijeni. I ovako je kako su oni saznali u vezi znači bitke na Bedru, ljudi u Mekke. Oni su toliko znači bili potrešeni ovim da su zabranili da se znači tuguje za njihovim mrtvima, da ne bi muslimani se radovali i tome. Kada bi neki znači tugovali za svojim izgubljenim, drugi bi im govorili ne radite to. Ako vijesti o tvojoj tugi stignu Muhammedu i njegovim ashabima, oni će se kao radovati tome. I ne šaljite nikoga da kao otkupite one koji su zarobljeni, dok dobro ne razmislite o tome. I nemojte da znači tuguju ili to rade razmjenu zatvorenika. U vezi kako su vijesti pobjede došle u Medinu, zabilježeno je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao na jedno visočije mjesto u Medini Abdullaha bin Ravaha, a u niži dio Medine je poslao Hazreti Zejda bin Hasla da znači daju radosne vijesti da Allah dželešanuhu je podario pobjedu poslaniku. Hazreti Usama bin Zeid prenosi, ove su vijesti stigle do nas kada smo mi poravnjali zemlju iznad Hazreti Rukeja, kćerka poslanika sallallahu alejhi ve sellem i žena Hazreti Osmana bin Afana radijallahu anhu. Ona je preminula tad. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, me je ostavio da pomognem Hazreti Osman radijallahu anhu da se brine o Hazreti Rukeja. Došao sam svom ocu Hazreti Zeid bin Harsa u vrijeme kada je bio okružen ljudima. On je govorio Utba bin Rabija, Šejba bin Rabija, Ebu Džehel bin Hišam, Zama bin Asved. Naveo je sve te poglavice da su svi bili ubijeni. U to vrijeme znači licemjeri i Jevreji su govorili da su muslimani bili poraženi i Bože sačuvaj da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio ubijen. Kada je Zeid radijallahu anhu ušao u Medinu, znači sa poslanikovom kamilom, tada su Jevreji i licemjeri se radovali i govorili kao vidite Muhammed je ubijen jer zbog toga što Zeid je na njegovoj kamili. Kad je Zeid rekao da je Utba, Šejba, Ebu Džehel i ostali mrtvi, licemjeri su bili rekli kako je to moguće, izgleda da su muslimani izgubili, a da je kao Zeid izgubio svoj razum zbog toga. Znači istu reakciju su i licemjeri i Jevreji imali kao nevjernici u Meki. Mislili su da je Zeid izgubio razum. Hazreti Usama bin Zeid nastavlja, zbog toga što sam već čuo ovo u Medini, ja sam pozvao svog oca u stranu i upitao ga, oče, je li zaista ovo što ti govoriš istina? On je odgovorio, sine, tako mi Boga,
ovo se je zaista desilo i ja govorim istinu. Kada smo čuli ovu vijest, znači mnogi ljudi su se okupili da proslave znači tu pobjedu. Oni su jedva čekali da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vrati u Medinu. Nisu svi muslimani znači učestvovali u ovoj bitci. Zbog toga kada su oni krenuli iz Medine, nisu imali znači nijet da se bore. I kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio s Bedra, muslimani su se sastali s njim u mjestu Roha. I toliko je znači bilo sreće i svi su čestitali poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na pobjedi znači toj. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao u Medinu i svi su ga dočekali muslimani. U vezi ratnog plijena zapisano je da su muslimani imali 150 kamila kao ratni plijen i 10 konja i mnogo znači odjeće, oružja i slično. To što su znači nevjernici također imali na tome trgovačkom karavanu. Znači ratni plijen se raspodijelio, a sahabi su dali poslaniku mač, također su jednu kamilu od Ebu Džehala dali poslaniku. Ta kamila je imala kao srebrni obruč kroz njen nos. Ova kamila i taj mač imaju kao mnogo zabilješki u knjigama istorije, znači zabilježeno od njima da se taj mač kao zvao Zulfikar. As ibn Abir Hidžadž, to je bio njegov kao mač koji je bio idolopoklonik i ubijen je u toku Bedra. Prema nekim hadisima kaže se da je to bio Ebu Džehelov mač. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nastavio da zove taj mač Zulfikar. I zapisano je da je taj mač uvijek ostao uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem u drugim borbama. Posle smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Abasid hilafet je uzeo taj mač. Kamila ta od Ebu Džehala je bila uz poslanika dok nije je dao da se zakolje na Hudejbiji. U hadis da ta kamila je pasla na Hudejbiji i da je otišla kući gdje Ebu Džehelovoj i Mekalije nisu je htjeli da vrate, ali Suhejl bin Amar, on je bio presjedavajući na tom ugovoru Hudejbija i on im je naredio da je vrate i onda su je vratili. On je rekao Mekalijama ako hoće da je zadrže tu Ebu Džehelovu kamilu, onda oni moraju dati 100 kamila. Ako musliman to prihvate, onda je mogu znači zadržati tu kamilu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je ta kamila bila nanijećena da je zakolju, tako da su je uzeli natrag. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao ratni plijen onima porodici koji su izgubili život na Bedru, onima kojima je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svom odsustvu dao neku dužnost, onima koji su učestvovali na Bedru. Također neki koji nisu učestvovali na Bedru dobili su ratni plijen. Zarobljenici znači koji su bili zarobljeni na Bedru, oni su otplatili dug i bili su oslobođeni. Bilo je između 1000 do 4000 otkup za njih. Oni koji nisu imali taj znači iznos, oni su bili oslobođeni pod uvjetom da uče djecu iz Medine da pišu i čitaju. Neki su zarobljenici oslobođeni bez otkupa ili vrlo malo nešto da su dali za svoj otkup.
Postoje razni hadisi u vezi ovoga i neki hadisi stvaraju sumnje u vezi ovih detalja. Kako god Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je objasnio ovo, prvo ću da spomenem ove hadise. Razni hadisi, razni zapisi u historijskim knjigama u vezi otkupa zarobljenika su vrlo izmiješani i stvaraju tu neku smutnju. Da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio otkup prema Allahovom naređenju za te zarobljenike. Iako sam ovo već spomenuo dok sam govorio u vezi Hazreti Omera radijallahu anhu, vrlo je važno da ih ponovo spomenem. Hazreti Ibn Abbas prenosi da na Bedru, kada su muslimani zarobili neke nevjernike, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao Ebu Bekra i Omera u vezi njihovog mišljenja, šta da rade s njima. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: o Allahov poslaniče, oni su naši rođaci i rodbina. Moje mišljenje je da uzmeš neki otkup, to bi bilo dobro za nas, a i također za njih da neka ih Allah uputi na pravi put. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Ibn Hatab, kojeg se ti mišljenja, to jest Omera radijallahu anhu. Omer radijallahu anhu je rekao: o Allahov poslaniče, moje mišljenje je drugačije od Ebu Bekra. Ja mislim da bi ih trebao nam dati i da im odrubimo njihove vratove i ubijemo ih. Neka Ali ubija Akila, a tog i tog meni on je naredio zato što su oni bili njihova rodbina i kao ja ću ga ubiti. Ovo su vođe nevjernika. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao prema ili uradio prema prijedlogu Ebu Bekra radijallahu anhu. Omer radijallahu anhu kaže: poslanik nije uzeo moj primjer, i onda je rekao: sljedeći dan sam došao i Ebu Bekr i poslanik sallallahu alejhi ve sellem su sjedili i plakali su. Upitao sam ih: o Allahu poslaniče, zašto ti i tvoj ashab plačete? Reci mi razlog, jer i ja želim da plačem s vama, ili bar da budem kao da se suosjeća s njima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je plakao zbog toga što ajet je bio objavljen, prijevod i ne doliči kao poslaniku da ima zarobljenike, a poslije toga također ajet koji je bio objavljen je koji govori u vezi toga da je odobreno da od ratnog plijena jedu i piju. I sad Halifetul Mesih kaže da ovaj hadis i ovi ajeti jednostavno se ne podudaraju i stvaraju kao velike diskusije u vezi toga. Hazreti Muslim Maud objašnjava ovo u njegovom tefsiru koji nam pokazuje ili prosvjetljava ovo. Jednostavno neki komentatori isto kao da su bez potrebe kreirali ove komentare ili hadise da bi uzdigli status Omera radijallahu anhu, što je to uopšte bespotrebno jer on ima ogroman status, i jednostavno su napravili grešku u vezi ovoga. U Al-Anfal 68. ajet Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govori u vezi toga: prije dolaska islama, tradicija u Arabiji je bila, nažalost i dalje se ta i dan danas u nekim dijelovima svijeta postoji,
da iako nije bilo znači rata, ljudi bi zarobljavali bez rata znači druge i držali ih kao zarobljenike ili robove. Ni to jeste znači u vrijeme kad je Hazreti Muslim Maud to pisao. Ovaj ajet znači otklanja i onda objašnjenje ovog ajeta jeste znači ako se ratuje onda je dozvoljeno imati zarobljenike. Ako nema rata to nije dozvoljeno. Ovaj ajet mnogi komentiraju pogrešno. Hazreti Muslim Maud kaže poslije bitke na Bedru kada su muslimani zarobili neke Mekanlije. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao svoje ashabe šta da radi s njima. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao da ih ubiju. Ebu Bekr je rekao da ih znači puste sa otkupom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači uzeo prijedlog Ebu Bekra radijallahu anhu. Znači Al-Anfal sura 68. ajet koji spominje da znači ne priliči ili nije dozvoljeno poslaniku da uzima da ima zarobljenike bez borbe, na primjer kao da je rat. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu piše znači Ebu Bekr je imao drugačije mišljenje od Omera radijallahu anhu i poslanik je znači se složio sa mišljenjem Ebu Bekra radijallahu anhu i znači pustio je zarobljenike sa otkupom. Ali mnogi komentatori pišu u vezi ovoga da Allah je bio nezadovoljan znači sa poslanikom i ovom odlukom. Ovo je znači pogrešno i ovo je samo znači hadis napisan kao da se neki kredibilitet da Omeru radijallahu anhu i ako njime su znači status poslanika sallallahu alejhi ve sellem narušavali. Znači ti komentatori govore da je Allah bio nezadovoljan sa poslanikom i kao da su ti zarobljenici trebali da budu ubijeni. U Tabari, tefsira Tabari je ovo zabilježeno. Kako god, Muslim Maud kaže ovo je netačno. Prvo, do tada nijedan znači ajet nije bio objavljen da je to zabranjeno raditi. Onda ne može se znači nikakav teret staviti na poslanika sallallahu alejhi ve sellem zato što ih je pustio sa otkupom. I prije ovoga u Nahli poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također oslobodio 2 zarobljenika i uzeo je za njih otkup, znači i Allah dželšanuhu nije ništa spomenuo u vezi toga. Onda 2 ajeta poslije ovoga Allah dželšanuhu odobrava muslimanima da uzimaju ratni plijen i govori da je to dobro i da je halal. Onda je vrlo znači ne kao nažalost da se to kaže da je Allah bio nezadovoljan poslanikom zbog ovoga. I znači ovo njihovo tumačenje ovoga je totalno netačno. Alama Imam Razi, on je bio jedan komentator Kur'ana i Alama Šibli Numani, on je biografer. Oni su također bili istog mišljenja kao Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu. Hazreti Mirza Bashir Ahmed sahib piše kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio u Medinu, pitao je znači za savjet šta da urade sa zarobljenicima. Prije u Arabiji je bila praksa da se zarobljenici ubiju ili da ih da ih stave kao za robove. Kako god, znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio protiv ovih okrutnih kazni. Onda također Allah nije uopšte dao naređenje u vezi ovoga do tad. Hazreti Ebu Bekr je rekao
možemo ih pustiti i uzeti otkup. Kako god, oni su naša rodbina. Ko zna da li će oni sutra biti, znači, ili iz njihovih potomstva rođeni muslimani. Hazreti Omer radijallahu anhu, znači opet i on piše, bio protiv ovoga i rekao je što se tiče u religiji, ne možemo da zbog što smo mi rodbinska veza da oni imaju znači neki bolji tretman. Ti ljudi su kao zbog svojih dijela zaslužili da ih mi ubijemo. I Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, oni koji imaju zarobljenike, njihova rodbina, oni bi trebali da ih kao ubiju. I kao što je spomenuto, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači uzeo prijedlog Ebu Bekra radijallahu anhu. I rekao je, oni koji nevjernici, ti zarobljenici koji otplate otkup, pustit će ih. I onda je također ajet bio objavljen i tako uspoređuje da jednostavno da je u redu, znači u ajetima piše da je u redu da se uzima znači taj ratni plijen i ovaj hadis kao jednostavno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem plakao i Ebu Bekr radijallahu anhu jednostavno nema dobar temelj. Hazreti Mirza Bešir piše, znači prema njihovom znači mogućnostima od 1000 do 4000 dirhama je bilo kao stavljeno za otkup i tako su ti svi zatvorenici bili znači oslobođeni. Ostatak ovih detalja ću da spomenem u budućnosti ako Bog da. Poslije džume klanjaću 2 dženaze u odsustvu. Rana Abdul Hamid sahib je prva dženaza. On je bio misionar i Naib Nazim Mal u Pakistanu. Preminuo je nedavno u 70. godini. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Hvala Allahu, bio je Musi. Čodri Abdul Latif Han sahib je bio njegov otac. Abdul Latif sahiba je njegova majka. I njegov otac je također dao život u službi džamata i radio je za džamat. Ahmedijat je došao preko njegovog djeda i njegov djed i brat od njegovog djeda su znači uzeli bejat u ruci obećanog Mesije alejhi selama u 1903. godine. Abdul Hamid Khan sahib 1979. godine u maju je počeo da služi kao misionar. Služio je i u Pakistanu i izvan Pakistana. U Ugandi je bio misionar i u raznim drugim mjestima. U 1993. godine je Naim Nazim Mal i tu je do svoje smrti služio. Znači 44 godine je služio džemat. Allah ga je blagoslovio s jednim sinom i kćerkom. Abdurrauf Han sahib doktor je njegov sin i u Denmarku je živi. Njegov sin kaže, moj otac je uvijek ostao lojalan svojoj službi. Bio je kratko vrijeme u Ugandi. Tada su bile neke pobune i vlada je bila znači srušena u Ugandi i oni su istjerali sve znači koji nisu bili državljani. Kaže, dok je bio u Ugandi misionar, tu i glavni je dao Kur'an mom ocu i poslao ga je u neko mjesto blizu da radi tablik. Onda je tu civilni rat izbio i bilo je mnogo raseljenih. On kaže, otac mu se razbolio, tad nije bilo znači bolnice i ljudi su ga ostavili u nekoj sobi i otišli su. Tu su ti pobunjenici koji su napadali došli i tražili su znači bilo koga da nađu. U to vrijeme taj jedan je od tih došao i u njegovu sobu.
On kaže, pošto je moj otac ležao tad, on je mislio da je on mrtav i ostavio ga je tu. Moj otac kaže, ležao je ispod prozora i metci su, znači, svuku, znači, udarali i kroz taj prozor i zaustavljali se u suprotnom tom zidu. Moj otac mi je rekao da poslije kad se situacija smirila, onda je znači stupio u kontakt s nekim i znači spasio se od te situacije. Imao je veliku ljubav prema hilafetu i povezanost, bio je vrlo znači jednostavna osoba, volio je da razgovara sa svima, bio je uvijek spreman što god halifa je na hudbi rekao da treba da radimo, da to ispuni. Nije volio kad ljudi interpretiraju to na svoj način, ta naređenja. Uvijek je pokazao nezadovoljstvo prema tome. Uvijek je imao veliku, znači, poštovanje onima službenicima u džamatu i misionarima. Njegov sin, znači, kaže i uvijek bi savjetovao i mene da tako se ponašam. Dok sam još bio, znači, manji Atfalul Ahmedija, moj otac mi je rekao da ne možeš se slagati s nečim ili s jednim članom odbora, a s drugima ne. Mi pripadamo kao jednoj zajednici. On bi uvijek kao govorio, moj posao je da reformišem druge. Mnogo puta je, znači, prolazio kroz mogućnosti da njegov život postane vrlo lahak, ali je prednost davao svom džamatskoj dužnosti. On kaže, također sam kao u njegovim starim godinama govorio mom ocu da dođe i da živi u Denmarku sa mnom, ali moj otac je bio nezadovoljan s ovim i rekao mi je, ja nisam dao svoj život u službu džamata određenim broju godina, ja sam dok sam živ dao, znači. Njegova kćerka kaže, moj otac je bio, znači, vrlo gostoprimljiv. Jedna od mnogih njegovih kvaliteta je bila potpuno vjerovanje, znači, u Allaha dželešanuhu. I još jedna kvalitet je njegova velika ljubav prema hilafetu i pružao je, znači, toliku pažnju hilafetu iznad svake druge, znači, veze. I sve njegove, znači, misli su bile povezane kao hilafet i halifa vremena je bio centar toga. On kaže, nekada bi me posjećivao ovdje u Veliku Britaniju i kaže ja bi postala mnogo emocionalna kad bi dolazio, ali bi mi govorio sve ovo svjetske veze su kao privremene, uvijek drži vezu sa Allahom vrlo jako, sve ostale druge veze su, znači, privremene. Samo je Allah dželešanuhu koji je vječan i koji nikada neće da te ostavi samu. I uvijek bi mi govorio da imam jaku vezu sa hilafetom. Bio je vrlo jednostavna osoba i govorio bi, ja sam dao svoj život, znači, u službu vjere i moj cijeli život je, znači, da služim. I želio je da to bude omogućen da do zadnjeg, znači, daha služi. Hafiz Hali kaže, 20 godina sam imao priliku da radim s njim. Uvijek je zaista imao standard istinitog osobe koja je dala život u službi džematu. Uvijek je bio poslušan hilafetu i džematu i nikada nije pokazao da je on, znači, iznad mene nešto. Uvijek je radio rame uz rame sa mnom. Uvijek nas je sve trenirao kako s mudrošću da ispunjavamo svoj posao. Uvijek je sa potpunom poslušnošću izvršavao sve poslove, imao je odlične savjete. Iako je uvijek tiho služio, mi smo imali toliku korist u Vakfe Džedidu od njegove službe.
Nekoliko zadnjih godina bi često bio bolestan, njegova djeca su znači žive izvan Pakistana. Neko bi mu govorio da bi trebao možda da ode i živi sa svojom djecom. On bi postajao vrlo emocionalan i govorio je ja sam svoj život dao u službu vjere i do zadnjeg daha ću da služim. Allah Đelešanuhu mu je dao da to i ispuni i do zadnjeg dana je znači proveo svoj život u službi džamata. Misionar iz Pakistana piše 2013. Ja sam postavljen tu da služim. Abdul Hamid sahib mi je dao 2 savjeta i rekao je zapiši ih. Prvi, da sve blagoslovi su uz hilafet, da uvijek ostanem lojalan u svakom situaciji. A drugi, ako postaneš nekad kao lijen, to se može oprostiti, ali laž i tako nešto slično, to ne. Nikada ne izgovori nešto što je laž. Rekao mi je da ova 2 principa trebam da uvijek upotrebljavam i uvijek pitati Allaha za pomoć i moliti se Allahu za pomoć. U svakom slučaju on kaže, ja sam mnogo puta putovao s njim. A kad bi išao znači za vakfe džedid, govorio bi da ne trebamo pitati narod za znači da udjele. Prvo trebamo da objasnimo zaista koja je važnost udjeljivanja na Allahovom putu i da Allah Đelešanuhu u njihovom znači srcu to stavi. I onda samo prema njihovim mogućnostima trebamo da ih pitamo da dodijele. On je znači uvijek se brinuo da sve ide prema propisima i znači da i kada trošimo džematski novac da ne možemo da iznad nekih mjera prelazimo jer to je znači sve udjeljeno na Allahovom putu. Jedino ono znači što je vrlo potrebno trebamo da kupimo ili upotrijebimo, a ne da se troši bez razloga. On kaže, ja sam rekao svom sinu da je on moj sin dok je god lojalan džematu. Ako na drugi način jednostavno ne trebam nikakva veza s tobom ako prekršavaš to. Da Allah Đelešanuhu ga dočeka sa oprostom i milosti i uzdigne njegovu znači status, a njegovo potomstvo nastavi da radi dobra djela. Sljedeća dženaza je Nusrat Jahan Ahmed sahiba. Njen suprug je bio misionar, ona je nedavno preminula, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. 1972. sa svojim suprugom 3 djece se preselila u Ameriku, u Washington. 1988. godine njen suprug je znači dao život u službi džamata. Ona je znači poslije toga živjela vrlo jednostavno, ali vrlo zadovoljno. Otkako je njen suprug Mubešir sahib dao svoj život službu džamatu, on je znači radio kao misionar. Ona je uvijek živjela uz njega vrlo zadovoljno. Hvala Allahu, ona je bila musi. Uvijek je znači udjeljivala, imala je veliku ljubav prema hilafetu. Od 1977. do 2007. Služila je u Leđnoj Majla mnogim znači odborima. Mnogo je znači programa organizirala također za trening Leđna i Nasira. Također je dobro odgojila svoju djecu i dala im dosta islamskog učenja. Također ih je uputila da se obrazuju. Iza sebe ostavlja supruga, 2 sina i 2 kćerke. Hvala Allahu, sve 4 djece su vrlo aktivni u džamatu i služe džamat. Da Allah Đelešanuhu je dočeka sa oprostom i milošću, a njenu djecu da budu primaoci njenih dova.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله